Bil predstavlja razinu funkcioniranja 2, korisnik u kolicima. Bil je u zelenoj, sigurnoj zoni dok može zadržati ravnotežu sjedeći i ustati držeći se za pomagalo. Znaci da je Bil u žutoj zoni su kad primijetite da treba pomoć pri zadržavanju ravnoteže sjedeći ili u stajanju, čak i s pomagalom. Obratite pozornost na Bilovu i vašu sigurnost. Trebate izbjeći da Bil dospije u crvenu zonu, a to se može dogoditi ako se razboli ili ne uočite znakove da se nalazi u žutoj zoni. Znaci da se nalazi u crvenoj zoni jesu da ne može ustajati čak ni s pomagalom, te ne može održati ravnotežu sjedeći i može pasti. U ovoj situaciji rizik ozljede na radu raste i morate obratiti dodatnu pozornost na Bila i vas. Procjena je da se sada nalazi na razini 3. Pritisnite gumb Carry za više informacija.